Dejan Lučić u svom posljednjem videu na YouTube kanalu Lučić Inserti 2 dao je informaciju da Kinezi angažuju britanske penzionisane iskusne pilote vojnih aviona, dajući im veliki novac da dođu u Kinu i da obučavaju njihove pilote ratnim veštinama. Velikoj Britaniji nije pravo zbog toga, međutim, Kinezi će u jednom trenutku shvatiti da britanski piloti nikada nisu ratovali sa NATO-ovim avionima. Kako se nisu setili srpskih pilota koji su preživjeli borbe sa NATO eskadrilama. Zanimljivo da se predsjednik Vučić nije dosetio da napravi saradnju sa bratom Sijem i da pošalje srpske iskusne pilote da obuče Kineze. Time bi naša zemlja uradila izvanredan potez za budžet, a i pilote bi bili dobro plaćeni. Da ne pominjamo o pozitivnom utisku koji bi naša zemlja ostavila na Kinu.